Humanitarni turnir u malom fudbalu koji je odigran u protekla dva dana u Šidu dobio je svoj pobednički tim. Ipak za veliko humano delo i učešće u ovom sportskom događaju titulu pobednika poneće svi učesnici turnira. Oni su se kroz igru ujedinili u želji da pomognu najugroženijim višečlanim porodicama u Šidu. To je bio primarni cilj udruženja Sport za sve, koje je inicijator humanitarno-rekreativnog turnira u malom fudbalu. Prijavilo se 11 ekipa učestvovalo, što juče, što danas je završen dan gdje se odigrava polufinale i finale gdje bi trebalo dobijemo pobjednika. Što se tiče ovog drugog dela humanitarnog, koji je u principu i bitniji od ovog prvog, na dobrom smo putu i ja sam danas bio u Centru za socijalni rad gdje smo uspostavili saradnju i pomoći ćemo nekih 6 porodica koje su najugroženiji, između ostalih koji su najmnogobrojniji, gdje ima preko 4 djece i više. Za sada su skupljena sredstva u iznosu negdje oko 40.000, s tim što još je aktivna kutija, pa do kraja dana vidjet ćemo, nadam se da ćemo skupiti još i onda ćemo im obezbediti ćemo neke prehrambene proizvode i to je to za sada. Turnir je vođen fer igrom, smehom, šalom i dobrim druženjem ekipa koje su predstavljale delove grada Šida. Većinom su to momci koji nose fudbal u srcu i plemenitost u duši. Ova igra meni znači mnogo, pošto ja volim fudbal, a ova igra znači da prvenstveno zbog druženja i prvenstveno da se, da se pomogne da ljudima koji nemaju i prvenstveno zbog druženja i da se ljudi druže i tako. Da li ste već učestvovali u ovakvim turnirima koji su humanitarnog karaktera? Jesam, da, ali mi se nadam da će ih biti više, zato što ima jako puno porodica kojih nemaju, a mi smo tu da pomognemo. Ja sam iz Nemačke, tu iz grada Rotvajla, došao sam vamo malo da igram, da se smijem i za ši da igram. Koliko je tebi važno da budeš human i da pružimo podršku onima kojima će ovaj vid pomoći značiti? Jako mi je važno, pošto ja imam sreće da imam sve i da mi ne treba ništa ovako, da imam sve mi što mi treba ovim ljudima koji nemaju, da ja njima mogu nešto da dam i tako da je. Od 11 prijavljenih ekipa za titulu pobednika izborio se tim iz ulice Ive Andrića. Drugo mesto zauzela je ekipa Rupača, a za najboljeg fudbalera turnira proglašen je Mutavdžić Stefan. Najbolji strelac bio je Lemajić Mladen, najbolji golman turnira Čajić Aca, dok je najbolji potez odigrao Mića Šoklovački. Turnir je podržala sportsko-rekreativna ustanova Partizan u Šidu.